crveni kartoni, nepostojeći penal, pobjeda Barcelone u derbiju u Manchesteru i remek dijelo Zlatana Ibrahimovića u Leverkusenu obilježili su prve mečeve osmine finala Lige šampiona. Katalonci su savladali City sa 2-0 uz sudijsku odluku koja je uzburkala fudbalski svijet poput sjajnog napadača Paris Saint-Germaina koji je predvodio svoj tim u trijumfu nad Bayernom u gostima od 4-0. Večera se sastaju Milan Atletico Madrid i Arsenal Bayern München. Ljubimac navijača sa Grbavice Josip Kvesić produžio je ugovor sa klubom do ljeta 2015. godine. Kvesić još nije u potpunosti oporavljen, a njegov povratak na teren se može očekivati sredinom naredne polusezone. Podsjećamo, Kvesić se povrijedio početkom prošle godine na pripremnoj utakmici kada su mu pokidani ukršteni ligamenti. Košarkaši Crvene zvezde će za 15 minuta početi posljednju utakmicu druge faze Evrokupa protiv ruske ekipe Nižnji Novogorod. Crveno-bijeli će probati da se pred svojim navijačima i prepunim pionirom revanširaju Nižnjem za poraz u Rusiji. Mi sa porazom kojeg smo imali upravo od protivnika protiv kojeg sutra nastupamo, u svakom slučaju želimo da pred našim navijačima odigramo meč na način da iskoristimo prednosti koje imamo u Beogradu i da tako ovu rundu završimo sa pobjedom. U svakom slučaju radi se na kvalitetnom timu koji ima sjajne šutere, koji atipično se koristi na jedan kvalitetan način, sa Ročestim koji je donio ekipi jedan značajan kvalitet, više u odnosu na prvu rundu Eurokupa u kojoj su oni bili, ali bez obzira na sve, uz podršku naših navijača na našem parketu želimo da stvaramo pobjedu ne razmišljajući o bilo čemu drugom. Zdravstveno stanje je dobro, svi koji su tu bit će sutra spremni za taj duel i nadam se da ćemo završiti onako kako i priželjkujemo. Porazom od ekipe Željezničara, košarkašice Mladog Krajišnika izgubile su sve šanse da naredne sezone zaigraju u Evropi. Iako su na poluvremenu vodile sa 29-22 i u nastavku treće četvrtine došle do prednosti od 13 poena, nisu izdržale do kraja i Sarajke su slavile sa 65-71. O uzrocima poraza više nam je rekla Anđela Delić, koja je pružila najlošiju utakmicu ove sezone. Pa na početku utakmice u prvoj četvrtini rezultat je bio 12-3 za nas. Na poluvremenu je bilo 7 razlike, ali se u drugom poluvremenu desio neočekivan pad i izgleda da nismo imali dovoljno iskustva da iznesemo utakmicu do kraja. Ovim porazom šanse za Evropu svedene su na minimum. Pa jesu, definitivno. Sljedeće kolo, ponovo u Banja Luci, gost iz prvog dijela koji je pobjeđen. Šta se može očekivati protiv Novog Grada na parketu Obilićeva? Pa nadamo se da ćemo tu utakmicu pobijediti jer smo ih već pobijedili u gostima 24 razlike. Dobro treniramo pa nadamo se da će sve biti u redu. U redovima malenih možemo izdvojiti dobru partiju Jovane Marković koja je zabilježila 24 poena i 19 skokova, dok u redovima Željezničara odličan učinak su imale Almira Ćato sa 23 poena i 15 skokova, Marija Prlja sa 15 i Indira Kaljo koja je dodala 11 poena. Klub malog fudbala Tango savladao je ekipu Leotara rezultatom 4-2 u utakmici 12. kola Premier Futsal Lige BiH. Susret dva velika rivala obilježio je sjajni Ognjen Erić sa 3 pogotka. Thank you.
odigrali smo jednu jako tešku utakmicu s Lautarom. Znali smo da će biti teška utakmica, što su pokazali na terenu. Lautar je tradicionalno nama nezgodan protivnik. Do zadnje sekunde utakmica je bila jako neizvjesna. Vidjeli smo na kraju da je Lautar krenuo s viškom protiv nas. Mislim da nam je veoma drago što smo potvrdili ovu pobjedu u kupu protiv Centra. Tako u sljedeću utakmicu idemo Galaktikosu i nadam se da ćemo nastaviti pobjeđivati i vratiti se na kolosijek pobjeda. Ja mislim da je utakmica mogla zadovoljiti ove gledalce koji su došli danas. Mislim da je bila prava, prvenstvena, fair i korektna. Ja mislim bez jednog žutog kartona sa prelijepim golovima pokazali smo jedno i drugi da smo možda jedna od boljih ekipa u BiH. Mi imamo ove godine neki cilj da afirmišemo neke mlade igrače i da ostanemo u ligi iduće godine, da se ponovno uključimo u sam vrh. Želio bi Tangu da nastavi u borbi za prvaka. Favoriti su i u ovom kolu bili jako ubjedljivi, a svakako treba izdvojiti nastavak crne serije borca u ovoj polusezoni, te prekid crne serije Međugorja, kao i veoma važnu pobjedu Gradiške u Banja Luci. Kozara je na svojoj kuglani nastavila sa veoma dobrim rezultatima u proljetnom dijelu, a ovaj put sa uvjerljivih 6-2 stradao je Davljenik Maglaj koji je na dnu tabele. Željezničar je na svom terenu rezultatski demolirao podmlađeni Borac sa 8-0, koji je nastavio svoju crnu seriju u ovom dijelu šampionata. Borac sa još jednim porazom u nizu je sebi počeo da komplikuje situaciju, te sad nisu i teoretski sigurni za opstanak. Hercegovci su igrali jedni protiv drugih u Mostaru, a bolji su bili gosti iz Međugorja, koji su nakon duge serije loših rezultata došli do pobjede 3-5. Vodeća ekipa Premier lige Sloboda izašla iz perioda loše igre sudeći bar po rezultatu koji su imali protiv Rudara iz Kaknja i pobjede 6-2. Meč Ada Nova Banka i Gradiška igran je u Banja Luci, a gosti su sjajnom igrom došli do ubjedljive pobjede od 1-7 i ova tri boda će im svakako mnogo pomoći u borbi za opstanak u elitnoj konkurenciji BH Kuglanja. Prvi pratioc aktuelnog šampiona i ekipa koja je u lovu na Slobodu, Knin Revita je očekivano slavila protiv Hercegovca sa 2-6. Bila je to rutinska gostujuća pobjeda, a evo šta je i kako prokomentarisao najbolji akter ovog meča. Pa jeste, mada to je nama uvijek teško gostovanje, dijelom zbog puta, zato što trebamo daleko putovati, ali eto, odigrali smo i rutinski smo pobijedili 6-2. U narednom kolu derbi, susret drugog i trećeg na tabeli. Jeste, u narednom kolu dočekujemo Željezničara ovdje u Banja Luci i definitivno će biti neizvjesno. Na čelu kuglaškog karavana i dalje su igrači Slobode, a prvi pratioci su igrači Knina sa 2 boda za ostatka. Na dnu mnogo neizvjesnosti, 10. Gradiška, 11. Hercegovac i 12. Maglaj vodit će grčevitu borbu za opstanak, dok ni Borac na 9. mjestu nije teoretski obezbijedio opstanak. Prvenstvo se nastavlja narednog vikenda, a ljubitelji kuglanja u Banja Luci imaće priliku da vide 3 prvoplasirane ekipe. U derbiju kola igraju Knin i Željezničar, a Borac će ugostiti vodeću Slobodu. U derbiju Začelja za bodove koji život znače, snage će odmiriti Gradiška i Hercegovac.